Poštovani gledalci, vi pratite emisiju Komnet Srbija, moje ime je Valentina Kuburić, a u narednih nekoliko minuta ćemo se podsjetiti najvažnijih događaja tokom proteklih 7 dana. Deset procenata populacije nije povezano na internet. Verujemo da je u 21. veku biti povezan na internet pravo svakog čoveka. Razmišljaj, osmisli, kreiraj, uživaj. Junet, povežite se. Potpredsjednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević sastao se sa ambasadorom Republike Kipar Dimetriosom Teofilaktuom. Tokom sastanka sagovornici su razmenili stavove o političko-bezbednosnoj situaciji u regionu i šire, saradnje dve zemlje kao i o daljim pravcima saradnje u oblasti odbrane. Ministar Vučević naglasio je tradiciju dobrih odnosa Srbije i Kipra zasnovanih na istorijskoj bliskosti i prijateljstvu dva naroda. Ukazujući na važnost međusobne podrške u poštovanju principa međunarodnog prava, ministar Vučević je zahvalio na principijelnom stavu Kipra po pitanju očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta naše zemlje, istakao da Srbija takođe podržava teritorijalni integritet svih članica Ujedinjenih nacija. On je potvrdio opredeljenje za intenziviranje saradnje u oblasti odbrane, uvažavajući obostrani interes, posebno kada je reč o vojno-vojnoj i vojno-ekonomskoj saradnji. Ambasador Teofilaktu zahvalio je na podršci Srbiji u iznalaženju sveobuhvatnog rešenja kiparskog pitanja i naglasio da će podržati sve aktivnosti koje doprinose kvalitativnom unapređenju saradnje u oblasti odbrane. Ministar odbrane Miloš Vučević i načelnik generalštaba vojske Srbije general Milan Mojsilović obišli su u dežurnu jedinicu iz sastava prvog raketnog diviziona za protivvazduhoplovna dejstva, u čijem sastavu se nalazi i raketni sistem Neva S-125M1T. Komandant 250. raketne brigade, brigadni general Tiosav Janković, upoznao je ministra Vučevića i načelnika generalštaba sa namenom, težišnim zadacima, razmeštajem i stanjem u jedinici. Nakon referisanja prikazan je rad borbene smene na signal za uzbunu. Tokom obilaska ministar Vučević imao je priliku da se uveri u obučenost borbene posluge tokom rada na raketnom sistemu Neva i da razgovara sa pripadnicima jedinice. Četvrta nacionalna konferencija o bezbednosti dece kao putnika održana je u Novom Sadu. Tom prilikom je iznati podatak da je u posljednjih nekoliko godina procenat upotrebe dečjih autosedišta podignut na 70%. Cilj je da taj broj bude još veći kako bi se dostigla nulta smrtnost dece kao učesnika u saobraćaju. Autosedišta pružaju zaštitu deci u slučaju saobraćajnih nezgoda ili pri naglom kočenju. Da bi pružila adekvatnu zaštitu, autosedišta moraju ispunjavati bezbednosne standarde, da su ispravno postavljena i da je dete pravilno vezano. Međutim, još uvek ima roditelja koji ne koriste autosedišta za svoju decu. Procenat upotrebe autosedišta smo podigli na nekih 70%, a sad se svi zajedno spremamo za onaj najteži zadatak da preostalih 30% roditelja koji su negde najuporniji u tome da odbijaju korišćenje autosedišta, ubedimo koliko je to značajno. A značajno je iz tog razloga što je manji procenat stradale dece u saobraćajnim nezgodama. Iz tog razloga iz Agencije za bezbednost saobraćaja u svakoj prilici upućuju apel roditeljima o neophodnosti korišćenja dečijih autosedišta. Deca najviše uče od roditelja, uče po modelu ponašanja. Roditelji treba da budu zaista primer svojoj deci. Kada uđu u automobil, prvo da se roditelji vežu, ne mogu da očekuju od dece da budu vezani u dečijem autosedištu, a da oni ne vežu sigurnosni pojas. I deca negde najviše stradaju u prisustvu roditelja. Apelujem na sve roditelje da budu istrajni. U Novom Sadu je prema posljednjim podacima 155.000 putničkih automobila na ulicama, što je značajan podatak i kada su u pitanju saobraćajne gužve, ali i kada je u pitanju bezbednost dece. U tom smislu Novi Sad je već godinama lider u Srbiji po pitanju edukacije dece i s time ćemo nastaviti. Pokušavamo da dopremo i do mlađih ljudi, mlađih vozača, onih koji su položili vozačke ispite, pa sednu malo i popiju i tako dalje. Radimo na svim tim nekim
stvarima. Naravno, to je jedan proces koji mora da se ponavlja i tek tada dobija, posle niza ponavljanja, dobija određene rezultate. Prema raspoloživim podacima, u svetu svake 4 minute jedno dete strada u saobraćenim nezgodama i u Srbiji na putevima stradaju najmlađi. U našoj zemlji je u prethodno 3 godine 34 dece izgubilo život u saobraćenim nesrećama, a 3927 je povređeno. I to je ono što smo mogli da sprečimo. Suština svih naših aktivnosti jeste prevencija i apsolutno podržavamo viziju Agencije za bezbednost saobraćaja da nijedno dete ne sme da strada u saobraćenim nezgodama. Na kraju konferencije uručena su i priznanja Najsigurniji zagrljaj i dodeljena autosedišta Dečjem selu iz Sremske Kamenice i Novosadskom taksi udruženju. Predsjednik pokrajinske vlade Ljubomirović je posjetio Nacionalno-istraživački obrazovni centar inovacionih tehnologija Agrokampus u Temerinu povodom završetka rekonstrukcije i opremanja objekta za oglede u živinarstvu Poljoprivrednog fakulteta, za što iz pokrajinskog budžeta izdvojeno 24 miliona dinara. Pokrajinska vlada nastavlja ulaganje u znanje i univerzitet u Novom Sadu, pa je tako otvoren rekonstruisani deo Agrokampusa Poljoprivrednog fakulteta namenjen živinarstvu i to je samo prva faza investiranja kako bi se Agrokampus razvijao i u stočarstvu, ali i u svim drugim segmentima poljoprivrede. Ovaj objekat je od izuzetnog značaja za budućnost rada Poljoprivrednog fakulteta kada su u pitanju istraživanja u živinarstvo. Pre svega značajan je za naše studente koji će imati priliku da na najsavremenijoj opremi završavaju svoje diplomske, master i doktorske radove. Kada je reč o nastavku ulaganja pokrajinske vlade u Univerzitet u Novom Sadu, predsjednik Mirović je najavio da će naredne godine biti projektovan Naučno-tehnološki park 2 koji će također biti u kampusu univerziteta sa površinom od preko 20.000 kvadrata, zašto je pokrajinska vlada izdvojila sredstva, a procedura će biti započeta u januaru. Ulažući i u Institut Biosens koji će biti pušten u funkciju za nekih 3 do 4 mjeseca i u jedan deo objekta medicinskog fakulteta i u naučno-tehnološki park i u druge segmente razvojne, posebno segmente univerziteta u Novom Sadu, uspeli da ojačamo prostorno, kapacitetima, tehnički i na sve druge načine naše istraživače, profesore, docente, asistente, studente, jer je svima nama jasno, verovatno i celoj javnosti, da je naš univerzitet zapravo glavna pokretačka snaga razvoja cele Vojvodine. Predsjednik Mirović je dodao da, imajući u vidu sve to, ne čudi podatak da je u Vojvodini u proteklih 6 godina prepolovljen broj nezaposlenih, jer je najznačajniji deo u tome pružilo znanje koje je naš univerzitet razvijao godinama. Cilj je da ovo postane razvojno-istraživački i obrazovni centar koji možemo da se ponosimo širom Evrope. Događaj je prisustvovao i predsjednik opštine Temerin, Mladen Zec. Direktor Pošte Srbije Zoran Đorđević je posjetio Rumsku poštu i održao sastanak sa predstavnicima lokalne samouprave. Cilj ovog sastanka bio je dogovor oko unapređenja uslova rada u Rumskoj pošti, kako u samom gradskom naselju, tako i u seoskim sredinama. Direktor Pošte Srbije Zoran Đorđević posjetio je danas Rumsku poštu i održao sastanak sa predstavnicima lokalne samouprave. Cilj sastanka bio je dogovor oko unapređenja uslova rada u Rumskoj pošti, kako u samom gradskom naselju, tako i u seoskim sredinama. Naš plan jeste bio od samog početka da na neki način uložemo u sve pošte. Pošta jeste država i ogledalo države i one treba da oslikavaju kako država izgleda. 1500 lokacija, preko 1500 lokacija, vrlo teško da se uradi za neko kratko vreme. Evo, ja sam na čelu pošte 1 godinu i 9 meseci. Činimo sve da ih bude što više, ali zahvaljujući ovako društveno odgovornim opštinama i pojedincima, mi uz njihovu pomoć sigurno ćemo da brže dođemo do tog cilja. Ideja jeste da one izgledaju moderno, da izgledaju savremeno i da pružaju maksimalne usluge svojim građanima, jer za to i postoje. Predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić, koja je dočekala direktora i zajedno sa njim obišla objekat pošte i zaposlene, najavila je značajna ulaganja u ovaj objekat.
Ova zgrada, ove pošte u samom centru grada nije renovirana od kako je podignuta, a to je bilo već od sredine 70. godina prošlog veka. Znači više od 4 decenije ovu zgradu nije ništa značajnije uloženo. Samim tim zgrada doleva za ugu vremena, zgrada je u lošem stanju, a najveći broj korisnika prolazi kroz ovu zgradu, kroz sam centar grada, kroz pijacu. Zaista je sramota da se zgrada pošte u centru grada nalazi u ovakvom lošem stanju. Sličan slučaj je i sa zgradom pošte i u većim selima poput Klenka, Nikinaca i Hrtkovaca. Mi kao lokalna samouprava imamo volju i želju i mogućnosti da renoviramo i rekonstruišemo zgrade pošte i to ćemo u narednoj godini uraditi. Od zamene stolarije, elektroinstalacija, podova, pultova, da imamo jedne pristojne pošte na korist i zadovoljstvo naših sugrađana, a to je pre svega ugledalo nas, lokalne samouprave, našeg obzira prema građanima, naše odgovornosti prema poslu, zaista moramo voditi računa o svim segmentima života naših sugrađana, između ostalog to je i usluge poštanske službe. Direktor je istakao dobru saradnju sa rumskom lokalnom samoupravom i potvrdio da će osim boljih uslova u kojima zaposleni rade, oni biti i zadovoljniji svojim položajem i primanjima. Iskoristio sam priliku da pričam sa zaposlenima, zato što Pošta Srbije od 2021. godine postiže odlične rezultate, oni svakako mogu da budu još mnogo bolji. Shvatamo i kritičare koji govore u tom pravcu da bi trebalo da bude bolje i mi želimo da, naravno, bude bolje, prvenstveno, kažem, zbog naših građana, njima dajemo uslugu, ali s kontra strane to moraju da osete i zaposleni u pošti. Đorđević je podsjetio da je do sada obnovljena uniforma zaposlenih i kupljena nova vozila, kao i da su obezbeđeni zdravstveni pregledi za sve zaposlene. On je najavio i da će pored ulaganja u opremu i bolje uslove rada biti isplaćen i dodatak na platu u novembru i decembru, te da će biti povećanje plata od januara meseca. Subotica je bila domaćin manifestacije Dani otvorenih vrata italijanske privrede u okviru kog su 4 italijanske kompanije otvorile svoje vrata budućim zaposlenima. Tim povodom je u ovom gradu se razgovaralo i o jačanju ekonomske saradnje sa Italijom kao i o razvoju dualnog obrazovanja. Subotica je bila domaćin manifestacije Dani otvorenih vrata italijanske privrede u okviru kog su 4 italijanske kompanije otvorile svoje vrata budućim zaposlenima. Tim povodom u našem gradu razgovaralo se i o jačanju ekonomske saradnje sa Italijom kao i razvoju dualnog obrazovanja. Italijanska preduzeća koja posluju na teritoriji Subotice otvorila su svoje vrata mladim ljudima koji traže posao, a to je istovremeno i dan kada je akcenat upravo na mladima jer bez njih nema budućnosti ni privrednog napretka, poručio je Patricio Deitos, predsednik Konfindustrije Srbije koji je organizator manifestacije. Preduzetnici koji posluju na odgovarajućoj teritoriji su bitni, međutim, preduzeća nisu, da tako kažemo, usamljena i izolovana, ne predstavljaju katedrale u pustinji. One su ovde prisutna kako bi zauvek, a ne samo jedan dan, negde postojala i poslovala. Zbog toga upravo stavljamo akcenat na mladim ljudima koji treba da donesu svežinu, nove i inovativne ideje, zahvaljujući kojima će se dogoditi i rast i razvoj samih preduzeća i na taj način će doći do rasta i razvoja privrede i čitave zemlje. Subotica je pionir dualnog obrazovanja sa 2 trening centra, mnogi od dualnih obrazovnih profila nastali su u saradnji sa italijanskim kompanijama, istekla je direktorka Kancelarije za dualno obrazovanje Gabriela Grujić. To je mogućnost da ne samo ovim danom otvorenih vrata italijanske privrede, nego kroz plan i program definisanim većim procentom kroz naše nove izmene i dopune zakona o dualnom obrazovanju, koji će integracijom svih oblika praktične nastave koje se dešavaju u školskom ambijentu od naredne školske godine moći da se izmeste i u privredni ambijent. U okviru dana otvorenih vrata italijanske privrede u Subotici je boravio i ambasador Italije u Srbiji Luka Gori, koji se sastao sa gradonačelnikom Stevanom Bakićem. Gori je istakao da je ovo samo potvrda dobrih bilateralnih odnosa dve zemlje, te dodao da će se u budućnosti raditi na poboljšanju ekonomske saradnje sa Suboticom, pre svega u oblasti poljoprivrede, turizma, ali i zaštite životne sredine. Pre 2 dana u posetu Srbiji bili su ministri odbrane i spoljnih poslova Italije koji su posetili respektivne ministre ovde u Srbiji.
i radit ćemo tokom narednog perioda, narednih meseci na poboljšanju i daljem razvoju ekonomske saradnje u ovoj regiji, a naročito upravo u gradu, odnosno oblasti u kojoj se nalazimo, gradu Subotici. Ukupna robna razmena između regionalne privredne komore Severno-Bačkog okruga i Italije u prošloj godini iznosila je više od 215 miliona dolara, što je povećanje od 65% u odnosu na 2020. godinu. O dobrim ekonomskim odnosima svedoči i podatak da je Italija treći najveći partner našeg okruga posle Nemačke i Mađarske, istakao je Bakić. U posebnom razgovoru sa njegovom ekscelencijom, ambasadorom Gorijem i gospodinom Dej Tosom, sam prezentovao ekonomske, infrastrukturne i sve potencijale grada Subotice, kao i činjenice zbog kojih je grad Subotica privlačna za direktne strane investicije i otvaranje novih radnih mesta. Italijanska preduzeća ove godine obeležavaju 13 godina postojanja u Srbiji, dok su u našem gradu prisutna 6 godina. Ekonomsko-trgovinska škola Bečej dobila je novu računarsku opremu od Ministarstva prosvete. U školu je prošlog meseca pristiglo 15 laptop računara, isto toliko projektora sa nosačima. Ekonomsko-trgovinska škola Bečej dobila je novu računarsku opremu od Ministarstva prosvete. U školu je prošlog meseca pristiglo 15 laptop računara i isto toliko projektora sa nosačima. Veoma smo se tome radovali jer smo pre toga iz sredstava roditeljskog doprinosa opremili još jedan kabinet računarima, tako da smo značajno sada obnovili našu računarsku opremu. Tad smo kupili iz sredstava roditeljskog doprinosa još i 3 štampača za potrebe kabineta za učenje. Deo stare računarske opreme škola će ostaviti za rezervu, dok će ostatak biti poklonjen obrazovnim ustanovama sa teritorije opštine Bečej, kojima je neophodan ovaj vid pomoći i podrške, kaže direktorka Kovačev. Prošli put smo jedan kabinet dali osnovnoj školi Saver Đurkić, sada će to biti škola Bratstvo, verovatno, i Dečji vrtić Labud Pejović, oni su nam se javili da im je potrebno, a deo ćemo naravno kao i uvek ostaviti za rezervu nama. U okviru tekućeg održavanja školske zgrade nedavno je završeno krečenje hodnika i dela učionica u prizemlju. Radovi su financirani iz budžeta škole, iznosili su oko 660 hiljada dinara. U prvom redu je to hodnik i učionice u prizemlju su krečene do pola. Mi to, nažalost, često moramo da radimo jer naša škola čeka rekonstrukciju i upravo kad se ta rekonstrukcija obavi, kad se iseče vlaga, mi ćemo to morati da takvu vrstu investicionog održavanja i tekućeg da radimo mnogo ređe. Ovako moramo gotovo svake druge godine to da radimo jer vlaga učini svoje. Pored toga, zahvaljujući podršci opštine Bečej, koja je izdvojila sredstva u visini od 5,8 miliona dinara, u toku je sanacija i adaptacija 4 informatička kabineta na spratu škole. U aprilu 2021. nama inspekcija zatvorila našu učionicu, jednu učionicu, zbog toga što nam se tamo počeo urušavati, odnosno pucati, i mi od tada nismo koristili tu učionicu, konkurisali smo za mnoge projekte. Međutim, uspeli smo rebalansom opštinskog budžeta u junu mesecu da dobijemo sredstva za rekonstrukciju tog dela objekta u koji ulazi, znači, 4 učionice i tavan, ne krov, već tavanski prostor gde se menjaju grede koje povezuju dva kraja krova, tako da je to sada u toku i očekujemo da će, radovi su počeli 15. novembra i očekujemo da će biti završeni do 31. decembra. U tim kabinetima odvija se nastava koja je vezana za rad i obuku u virtualnim preduzećima.
Trenutno se časovi odvijaju u jednom delu zbornice, biblioteke kao i u prostorijama učeničkog parlamenta. Nakon rekonstrukcije, kabineti će dobiti potpuno novi izgled, jer će biti izvedeni radovi na sanaciji parketa, spuštanje plafona, farbanje radijatora, bit će promenjene elektroinstalacije i obnovljeni zidovi. Rekonstrukcija ostatka objekta će se desiti, vidjet ćemo kada, sledi sada konkurs za javni poziv Ministarstva prosvete na koji škola konkuriše. Od 2007. godine još uvek nismo uspeli da realizujemo sredstva za rekonstrukciju ove stare dame koja datira iz 1880. godine, a mislim da je to zaslužila. Jedna od lekara opšte medicine u Domu zdravlja u Alibunaru, doktorka Mirjana Pavlović-Kovačević, kao i ostale njene kolege, pored svojih izabranih pacijenata, radi i druge poslove iz oblasti medicine. Jedna od njih je i pomoć pacijentima da ostvari pravo na tuđu negu i pomoć. Evo priče. Pacijenti su najčešće upućeni na izabranog lekara. On je taj koji najbolje poznaje svog pacijenta, upućuje ga na dalju dijagnostiku koliko je to potrebno. Doktorka Mirjana, kao i ostale njene kolege koje rade u Domu zdravlja Alibunar, pored svojih izabranih pacijenata pokriva i različite oblasti iz medicine, a jedno od njih je i kako da pacijenti ostvare pravo na tuđu negu i pomoć. Ovde imam raznolike pacijente, u stvari razne oblasti ove rada. Pre svega sam izabrani lekar, imam svoje pacijente. Zatim dolaze mi pacijenti sa cele teritorije opštine Alibunar da bi ostvarili neke administrativne svoje potrebe, u stvari to su, znači, dolaze sa medicinskom dokumentacijom da bi ostvarili pravo na invalidsku penziju, novčanu nadoknadu za tuđu negu i pomoć, telesno oštećenje i tako dalje, gde ja ovde sabiram tu medicinsku dokumentaciju i, znači, to se posle kreće ka invalidskoj komisiji Republičkog fonda. Pacijenti najčešće traže da ostvare pravo na tuđu negu i pomoć i smatraju da ako imaju mala primanja, imaju zakonsko pravo da dobiju tuđu negu. Ljudi dolaze ovde i misle da imaju pravo na tuđu negu i pomoć ako su lošeg materijalnog statusa i tako dalje, ali tuđa nega i pomoć, znači novčana nadoknada za tuđu negu i pomoć je pre svega medicinska, moraju da postoje medicinske indikacije, a ne socijalne. Znači, što ja kažem, njima može najbogatiji čovjek u selu da ima pravo na tuđu negu i pomoć, a najsiromašniji ne. Četiri kategorije su one koje sigurno dobijaju novčanu nadoknadu za tuđu negu i pomoć. To su one osobe koje su potpuno nepokretne, koje su dementne, koje su slepe i, znači, one koje idu na hemodijalizu. Sve ostalo su sada, znači, varijacije kakva je patologija i to, znači, na osnovu medicinske dokumentacije i na osnovu pregleda procenjuje lekarska komisija koja nam je u Pančevu. Ovo je, u stvari, vi sve to pripremite, tako da je oni, to pretpostavlja da se odnosi iz... Formuliše se u obrazac i tako dalje. Formuliše se u obrazac i tako dalje. Šaljem ih na dodatna ispitivanja ili tako dalje, ukoliko je nešto potrebno, i to je to. Što se toga tiče. Što se tiče invalidske penzije, da li je procedura slična? Jeste. Jeste, procedura je slična, samo što je, znači, ide se invalidska komisija u Novom Sadu. Znači, ukućemo tam. I oni donose konačno. Tačno, donose konačno odluku. Jeste. Kako im objasnite da nemaju prava? To je vjerojatno najteži deo. Da negde vi već vidite iz dokumentacije da će to, da jednostavno neće stvariti. Pa jeste, znači, nažalost, takav je socijalni status, ljudi su siromašni, lekovi participiraju sa dosta novca i tako dalje, i žele, znači, misle da imaju pravo i tako dalje, ali lagano objasnimo šta ko ima pravo, neko izađe nezadovoljan, ali obično, znači, dobro se razumemo sa pacijentima. Procedura za invalidsku penziju je slična. Važna je dijagnoza i medicinska dokumentacija koju doktorka Mirjana zajedno sa pacijentima priprema za komisiju čije sedište u Novom Sadu. Više od igre je naziv programa Društva multiple skleroze Vojvodine koje je održano u Beču uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Multiplu sklerozu vrlo često prati razni poremećaji poput
depresije, osnaživanje kognitivnih sposobnosti vodi ka smanjenju ovih simptoma. Više od igre naziv je programa Društva multiple skleroze Vojvodine koje je održano u Bečeju uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Program je okupio 30 učesnika, predstavnika srodnih udruženja iz različitih krajeva Vojvodine koji su u prostorijama Udruženja multiple skleroze Bečej organizovali susret društvenih igara. Procenjuje se da od 30 do 70% obolelih od multiple skleroze razvija neki vid kognitivnog oštećenja, a poremećaji najčešće obuhvataju domen pažnje i pamćenja. Društvene igre su veoma korisne kada se dodaju terapijskim tretmanima za poboljšanje funkcija mišića ili nerava. Društvene igre i uopšte sportske aktivnosti su bitne kod osoba sa dijagnozom multiple skleroze, njihovo osnaživanje, jer se kroz društvene igre dešava i osnaženje neuronskih veza, lučanje hormona sreće, opuštanje mišića i nerava i samim tim tkiva dobijaju bolje ishranjenosti, bolji dotok kiseonika. Na duže staze igre tipa mozgalica kao šah, tangram, domine, jambon ili igre tipa fine motorike, crtanje mandala ili može da bude i sudoku ili sportske igre za one koji ne mogu da se bave ovim delom, mogu da osnaže i mišiće i finu koordinaciju ruku, ali također mogu da osnaže i koordinaciju celog tela. Inače, Udruženje multiple skleroze Bečej sa radom je počelo još 1996. godine, a od 2005. godine je od gerontološkog centra dobilo na korišćenje prostor u Novom selu u ulici Jože Fatile. Multiple sklerozu vrlo često prate i razni poremećaji poput depresije, te osnaživanje kognitivnih sposobnosti vodi ka smanjenju tih simptoma. Jako puno znači to druženje, pošto kod multiple skleroze problem je bolest. Ali u zadnje vrijeme smo primetili da se pojavlja i depresija, znate. A depresija se leči sa smehom, sa druženjem, kreativni rad i tako, mislim to. Ovakve aktivnosti kad ima više udruženja jako puno znači svakome, jako puno znači razmjena iskustava, jer svako na svoj način, na svojoj koži osjeti nešto novo, nešto bolje i onda sad na ovakvim skupovima imamo priliku te jednom drugom da pomognemo i da razmenimo iskustva. Multipla skleroza ne mora nužno da bude fizički vidljiva, ali je ograničavajuća za većinu obolelih, te je umor jedan od najčešćih faktora, objašnjava predsjednica Vojvođanskog društva i dodaje da udruženja rade kako na osnaživanju obolelih, tako i njihovih porodica. U našim udruženjima se radi i osnaživanje porodica kako da pomognu svojim članovima koji su dobili ovu dijagnozu. Sa našom dijagnozom se može živjeti i mi možemo sve, ali malo sporije. Mačkov dan mladog Portugizera ili kako se još naziva Vinska Nova godina održan je krajem prošle nedelje u Irigu. Jedina manifestacija u Srbiji posvećena mladom vinu održava se baš tamo gde vino i nastaje na Fruškoj gori u Irigu. Po tradiciji svečano je otvoreno prvo bure sa mladim vinom koje je nastalo od grožđa iz berbe 2022. godine. Manifestaciju je otvorio zamenik predsjednika opštine Irig, Miodrag Bebić, a za ovogodišnjeg viteza mladog vina izabran je Saša Mišić. Portugizer, fruškogorska autohtona sorta, manifestacijom Dan mladog Portugizera se čuva od zaborava. Mačkov podrum je jedina vinarija u Srbiji koja pravi mlado vino posebnom tehnologijom kojom se mlado vino pravi svuda u svetu, karbonskom maceracijom. Ovo je 15. manifestacija po redu koja se u velikoj meri razlikuje od onih na početku. Velika je razlika između ovog 15. i prvog, ne samo u samom događaju, nego upoznavanju
sorte portugizer od strane vinoljubaca i opšte šire javnosti, tako da apsolutno možemo reći da smo ispunili svoju svrhu i naravno posla uvek ima i ne želimo da se zustavimo na tome. Smatramo da Irig zaslužuje ovakvu manifestaciju i da ovakva manifestacija zaslužuje Irig. To sve ide svojim tokom i mi učimo, organizatori, i mi želimo da ovi događaji budu što interesantniji, da privučemo što više publike, da podelimo naše vino, da podelimo radost koju mi osjećamo ispijajući naše vino, da podelimo sa našim vinoljupcima kojih je iz godine u godinu, da budem neskroman, uvek više. Već po tradiciji u okviru ove manifestacije direktorka Srpske čitaonice u Irigu je objavila pobednike na konkursu za najlepšu pesmu o vinu. Uz zvuke tamburica orkestra Rumske Lole proglašen je novi vitez mladog Portugizera Saša Mišić, koji je istakao da će ga u narednom periodu promovisati na najbolji način. Pričat ću svima o njemu. I u svoju hranu ćete ga preporučivati? To još ne znam. To nije tako lako. S obzirom da svaki grad ima svoj neki specijalitet, mislim da moram prvo sve da probam sa vinom, pa onda i da mogu da uparim jedno i drugo. Tako da će to potrajati. Podsjetimo, Portugizer se gajio još pre dva veka na teritoriji Austro-Ugarske i rado se pije u Nemačkoj i Austriji. Savremena tehnologija je uspješno Portugizer stvorila u kvalitetno vino. Karbonska maceracija je poseban postupak obrade grožđa koja za rezultat dobija kvalitetno vino sa karakterom, sa voćnom notom. Baš takvo vino pilo se i ove godine u Irigu uz sremačke specijalitete, stihove o vinu i muziku tamburaša. Posle dve godine pauze u Vognu će ponovo biti organizovana manifestacija Sremski svinjokolj 28. po redu. U centru tog sremačkog sela 10. decembra bit će organizovan prikaz svinjokolja šrenjem, kako se nekada radilo, a po tradiciji će moći da se kupi sveže meso po pristupačnim cenama. Organizator svinjokolja je mesna zajednica Voganj uz podršku opštine Ruma. 28. Sremski svinjokolj ove godine biće održan 10. decembra u Vognju. Ima dugu tradiciju, a zbog pandemije koronavirusa posljednje dve godine je izostao. Ovogodišnji će biti nešto drugačiji u odnosu na prethodne, ali ono što ostaje je kupovina svežeg mesa, čvaraka i kobasica po povoljnim cenama. Pa smo doneli odluku na savjetu mesne zajednice da samo jedno svinče pokazno zakoljemo, kako da kažem, da to bude kao nekad što su naši stari radili. E sad a sve ove druge će biti donositi se polutke gdje će se vršiti analiza ovoga na trihinelu, tako da će moći odmah u startu da se počnu čvarci topiti i kuvati obara i šta ja znam, tako da to bude u sklopu tog, kako da kažem, da bude više da umasovimo to malo. Nije čudno što se svinjokolj održava baš u Vognju. To mesto je nekada bilo najpoznatije po uzgoju tovljenika, a posljednjih godina njihov broj se konstantno povećava. Voganj je bio poznat nekada i Voganj je i sad, kad bi uzeli svi sad recimo u Vognju, mislim da ima više svinja nego što je nekad bila. Sad je farma Barešićeva, sad ja znam koliko ima, 50-60 hiljada komada, samo ona ima u tornusu svinja. Tako da imaju došta i Voganjci drže svinje i svi sad ovaj period spremaju te veće svinje, kako da kažem, bar za klanje, za zimino. Koja je sad to idealna kilaža za klanje? Pa od 150 do 200 kg sad, tako se svinje sad kolje. Koja cena je sad tovljenika? Mislim da je nekih 200, od 270 do 300 dinara tovljenika tih. A krmače su otprilike jedno 220-230. Kao i svaki put u okviru svinjokolja bit će organizovana i razna takmičenja. U planu je izbor najbolje mesarske ekipe, najbolje reduše, ali i najbolje kotlića. Obezbeđen je i besplatan paprikaš za sve posetioce, kao i bazar mesa. Organizator Sremskog svinjokolja je mesna zajednica Voganj uz podršku opštine Ruma. Minuli vikend u Bečeju je protekao u znaku stolnog tenisa. Stolnoteniski klub Bečej bio domaćin i organizator dva velika takmičenja. Minuli vikend u našem gradu protekao je u znaku stolnog tenisa. Stolnoteniski klub Bečej bio je domaćin i organizator dva velika takmičenja.
Prvo, u subotu bilo je otvoreno prvenstvo Bečeja, koje je inače bodovni turnir za kadete i seniore, na takmičenju koje se odvijalo na 12 stolova u sportskom centru u Bečeju, nadmetalo se više od 140 stonotenisera iz cele Srbije, a našu opštinu predstavljalo je troje učesnika koji su članovi stonoteniskog kluba Vojvodina iz Bačkog Gradišta. Mi smo nekako navikli da radimo i da radimo tako i da sami funkcionišemo, razumete, da tražimo nečiju pomoć. Ne dobijete u pravo vreme i onda ti nekako ide ne treba. Vidim da se nešto mnogo lepo promenilo u opštini. Prvo da se zahvalim gospodinu Mandiću koji ima razumevanja to dosta prema malim sportovima, zna da ceni rezultat, ceni rad, tako da i mi je jako drago. Tako rešili smo i ponovo u stonoteniskom klubu Beču malo ozbiljnije da počnemo da radimo, jer radili smo pre 10 godina jako dobro, ali nekako nismo imali razumevanja. Imali smo tu i par reprezentativaca, naša deca igraju u seniorskoj ekipi koja je prvak države, ne samo naša deca, ne kažem naša deca, odmah mislim na stonoteniski klub Beče i Bačko Gradište. Bačko Gradište je jedan stonoteniski klub sa velikom istorijom. Da smo svi ostali skupa u Bečejskoj opštini, mislim da bi od danas pa narednih 10 godina bili seniorski prvaci u ženskom stonotenisu. Takmičenje otvorio član opštinskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam Dane Mandić. Pre svega mi je zadovoljstvo da imam priliku da budem na ovom današnjem takmičenju, ne samo iz razloga da ovo predstavlja jedna od bitnijih i masovnijih sportskih takmičenja na teritoriji opštine Bečej toku godine, već zbog činjenice da je ovakav trud i ovakvi stavovi i ponašanje stonoteniskog kluba nešto što treba da bude primjer i ostalim klubovima, i to kažem pre svega u smislu onoga da oni predstavljaju jedan nezavisan, snažan mehanizam koji, mogu kažem, slobodno samostalno deluje godinama, samostalno organizuju i takmičenja u okviru Saveza i nadaleko poznati Kolenica klub koji okuplja takmičare iz regiona, i obično na ovakvim događajima klubovi koriste priliku da se opštini Beče, da se lokalnoj samoupravi zahvale za sve ono što je pomoglo u okviru konkretnog događaja, za pruženu logistiku, ali danas ovde imamo zaista kontra slučaj gde opština Beče slobodno može da kaže hvala lepo stonoteniskom klubu za sve ono godinama unazad što je rađeno, što je podržavano od strane njih, što je samostalno realizovano, i na taj način su zaista unapredili i stoni tenis, ali i sport na teritoriji opštine Beče. Mi ćemo pokušati da se odužimo, odnosno da Milutinu Glavačku kao predsedniku kluba, Zoranu Draginju i svim njihovim saborcima i saradnicima predložimo da od sledeće godine za nadaleko poznati sportski događaj Kolenica kup opština Beče obezbedi kompletnu finansijsku podršku, a na njima je da li će to da prihvate. Još jednom kažem, oni sve ovo godinama organizuju samostalno, a opština Beče može samo ovo da podržava i da hvali na svakom koraku. Tradicionalno otvoreno prvenstvo Bečeja za veterane Kolenica kup održano je protekle nedelje po 33. put, a na međunarodnom takmičenju učešće je uzelo preko 100 ljubitelja ovog sporta. Kolenica je bodovni turnir i održava se 3 puta godišnje, međutim zbog situacije sa koronavirusom početkom godine, turnir je samo 2 puta bio organizovan. Dolaze ljudi iz okoline, cele bivše Jugoslavije dolaze takmičari, nešto je manji broj učesnika, i to mogu da kažem da nije manji u starosnim kategorijama, nego u apsolutnoj kategoriji. Ja ne znam šta je sa mladima, oni su onako malo nezainteresovani za neku rekreaciju, za neku zabavu, dok da kažem kategorija 70 puta je prepuna. Naravno, u onom broju u kojoj su dolazili, svi su tu, 65 plus isto su svi ti, 60 do 65, 50 do 60, nešto je malo podbacila ta apsolutna kategorija, ali nema veze, ne može stalno, razumete, možda i loš nekako datum, razumeš, termin je loš, ima puno takmičenja pa se ljudi prezauzeti, tako da, ali mi smo ipak zadovoljni, jer nama tu nije svrsi igra stonog tenisa. Bitno je da se ljudi vide i dobra zabava, tako da to neće manjkati, a to je najbitnije. Naredni Kolenica kup zakazan je za početak sledeće godine. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Komet Srbija, hvala na pažnji.